Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. Vlada Ane Brnabić navršila je prvih 100 dana rada. Kakvi su rezultati, premijerka je predstavila danas u Kruševcu. Vlada Ane Brnabić nastavila je kontinuitet prethodne, čiji je samo bila član. Predložila je 42 zakonska rešenja. Izmenjen je, kako je i obećano, zakon o poljoprivrednom zemljištu i time onemogućena potpuna liberalizacija prodaje zemlje strancima. Usvojeni su zakon o visokom obrazovanju i o osnovama visokog obrazovanja i vaspitanja. Prvih 100 dana dočekala je dobrom statističkom slikom. Javni dug smanjen je na 65,4%, a planira se spuštanje ispod 60% do kraja mandata ove vlade. Državna kasa je u plusu 66,5 milijardi dinara. Industrijska proizvodnja zabeležila je rast od 3%. Nezaposlenost je tokom leta pala na tvrde 11,8%. Rastu strane investicije, ali brzinom niko nije zadovoljan. Direktnih stranih ulaganja u prvih 7 meseci je 12,9% više nego u istom periodu prošle godine. Raste je spoljno-trgovinska razmena za 13%, jednako međutim i izvoz i uvoz. Za te rezultate od međunarodnih institucija vlada je dobila pohvale, ali i upozorenje da mora da sprovede odavno obećane reforme, posebno da uvede red u poslovanje javnih preduzeća. Međutim, i nekoliko obećanja iz ekspozea nije stiglo na red u prvih 100 dana. Umesto u oktobru, završetak 77 km barske pruge od Resnika do Valjeva najavljuje se za sredinu novembra. Nije usvojen zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, najavljen za prvih nekoliko meseci. Biće do kraja godine. U ekspozeu se računalo sa rastom bruto domaćeg proizvoda od 3%, ali će rast biti manji. Da li i koliko iznad 2%, još se ne zna. Kao krivce u vladi vide usporenu privrednu aktivnost, mraz i sušu. 100 dana svakako prelazi obećanje o povećanju plate i penzija. Seli se u januar 2018. godine. U momentu polaganja zakletve bilo je otvoreno 10 poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Nijedno novo umeđu vremenu. U Golubnicima je počela izgradnja stanova za izbjeglice u okviru podprojekta 4 regionalnog stambenog programa, u okviru koga će biti izgrađeno 30 stanova, čiji se završetak izgradnje očekuje u julu sledeće godine. Vrednost podprojekta 4 je oko 13 miliona evra. Gradilište je obišao prvi potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar spoljnih poslova i predsednik Komisije za koordinaciju procesa trajne integracije izbjeglica Ivica Dačić. Čast i zadovoljstvo biti deo projekta koji menja živote ljudi, ali i odgovornost da se ne iznevere očekivanja ljudi koji žive u izbjegličkim uslovima preko 20 godina i da se regionalni stambeni program sprovede u potpunosti, rekao je Dačić ovom prilikom, naglasivši da će se u podprojektu 4 graditi ukupno 261 stambena jedinica u 13 opština. Gradilište su obišli i Jozef Melot, zamenik šefa misije OEBS-a u Srbiji, Andrej Kazakov, predsednik UNHCR-a i Vladimir Cucić, komesar za izbjeglice i migracije, koji je naglasio da se regionalni stambeni program u Srbiji sprovodi veoma intenzivno i da se pored gradnje stanova za izbjeglice kupuju seoska domaćinstva i isporučuje građevinski materijal. Regionalni stambeni program se sprovodi u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, a Evropska unija je najveći donator sa 234 od ukupno 261 miliona evra, naglasio je Paul Henri Present, predstavnik delegacije Evropske unije u Srbiji. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je zahvalio svim donatorima i učesnicima u ovom projektu, naglasivši da će se sledeće godine graditi još 135 stambenih objekata, u čijoj izgradnji opština Stara Pazova učestvuje u skladu sa svojim mogućnostima. Stanovi u Golubincima će biti dodeljeni izabranim korisnicima koji će nakon 6 meseci od useljenja imati mogućnost otkupa po povlašćenim cenama u skladu sa zakonom o izbeglicama, a oni bi trebalo da se usele u svoje nove domove u julu sledeće godine. Viši sud u Beogradu produžio je za još 30 dana pritvor Zoranu Marjanoviću, osumnjičenom za ubistvo supruge Jelene 2. aprila 2016. godine u Borči. Pritvor mu je zbog uznemiravanja javnosti produžio sudija za prethodni postupak, a njegovi branioci mogu da se žale na ovu odluku krivičnom van pretresnom veću suda. Protiv Marjanovića se nastavlja istraga u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu zbog krivičnog dela teško ubistvo za koje je zaprećena kazna zatvora od 10 do 40 godina.
Srbija u nedelju postaje jedna velika ordinacija. U 120 zdravstvenih ustanova građani, a pre svega oni bez zdravstvenih knjižica, moći će da obave besplatne preventivne preglede. Od 8 do 16 časova građani će moći da urade ginekološke preglede, ultrazvuk abdomena i osnovne analize za proveru prostate. U nedelju za građane dežuraju klinički centri u Nišu, Kragujevcu i Novom Sadu, 4 kliničko-bolnička centra u Beogradu, Zemun, Zvezdara, Dragiša Mišović i Bežanijska kosa. Svoja vrata u nedelju otvaraju i domovi zdravlja, bolnice i zdravstveni centri širom Srbije. Akcija koju je pokrenulo Ministarstvo zdravlja sprovodi se jednomesečno. Udruženje građana Svi zajedno organizuje sutra na rasadniku Brest krčkanje, humanitarno takmičenje u kuvanju gulaša i pasulja za Nikolu Vulinovića iz Stare Pazove. Kotizacija po ekipi iznosi 3000 dinara, takmičari treba da donesu i namirnice i opremu za kuvanje. Ekipe mogu da se prijave do samog početka takmičenja, tačnije do podneva. Cena porcija za posetioci iznosi 150 dinara, sav prihod od prodaje i od kotizacije biće namenjen za dalje lečenje, kao što rekao smo, Nikole Vulinovića. Svetska odbojkaška federacija najavila je početak Lige nacija za 2018. godinu, koju će igrati ženska i muška reprezentacija Srbije. Muško takmičenje će uz Srbiju učiniti Brazil, Italija, SAD, Kina, Francuska, Argentina, Iran, Poljska, Nemačka, Japan i Rusija, dok će Australija, Južna Koreja, Kanada i Bugarska biti izazivači. Pored srpskih odbojkašica, ključne ekipe u ženskom delu su Brazil, Italija, SAD, Kina, Holandija, Tajland, Turska, Južna Koreja, Nemačka, Japan i Rusija, a tu su još Argentina, Dominikanska Republika, Poljska i Belgija. Takmičenje će činiti po 12 reprezentacija, dok će preostale 4 igrati drugi turnir za ulazak među 12 najboljih. Biće igrano ukupno 130 utakmica u sezoni, a svaka ekipa će igrati bar 15, dok će svaka zemlja biti domaćin bar jedne grupe, čime odbojkaška svetska organizacija želi da odbojku približi navijačima širom sveta. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo vreme sa slabim i umerenim vetrom koji će na istoku biti povremeno i jak severozapadni. Jutarnja temperatura od 6 do 14, a najviša dnevno od 22 do 26 stepeni. Bilo bi to sve u okviru vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.